Mjesto netaknute prirode, bajkovitih predjela. Mjesto koje spaja sve generacije, sve kulture. Mjesto duge istorije, ali i ono koje njeguje moderan i savremeni stil. Za sve hedoniste koji vole dobru hranu, kvalitetno vino, zabavu i slobodu. Za sve one koji uživaju u ljepoti, ljubavi, zadovoljstvu. Za one koji punim plućima udišu sve svoje magične trenutke. Doboj, mjesto koje stvara uspomene. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Aktuelno u Doboju. MUP Republike Srpske postaje uskoro bogatiji za 10 presretača. U toku je ugradnja opreme. A jedan od presretača koji evidentira saobraćajne prekršaje dobit će na trajno korišćenje policijska uprava Doboj. Iz dobojske policije kažu da na putevima koji su u njihovoj nadležnosti vozači često prekorače brzinu. Uz pomoć presretača snimili su najveću brzinu prije nekoliko dana u mjestu Botajica i to 128 km na čas, gdje je ograničenje bilo 80. Kako kažu, muškarci češće prekoračuju brzinu od žena, dok je starosna dob oni koji čine prekršaje od 20 do 30 godina. Sa presretačima rade policijski službenici koji su ranije obučeni. Snimamo vozilo u pokretu, kada snimi brzinu, mi pokušavamo da stignemo vozača i odmah na licu mjesta izdajemo prekršajni nalog. Gdje ne uspijemo da stignemo vozača i počinioca prekršaja, šaljemo na obradu i posle dolazi na kućnu adresu. U zadnjih godinu dana kako ja radim na njemu nije bilo nigdje, svi prihvataju odgovornost jer istog momenta prikazuje se i ima i fotografija vozila i vozača i brzine i vrijeme i sve. Uskoro će policijska uprava Doboj dobiti na trajno korištenje jedan presretač. U toku instaliranja opreme ipak vozači narednih dana treba da budu na oprezu. Do kraja ovog mjeseca na putevima u nadležnosti dobojske policije patrolira presretač. Jedan presretač je na našem području. Presretače o kojima vi govorite, koji su nabavljeni, još uvijek nisu stavljeni u rad, obzirom da im se ugrađuje oprema. Još uvijek je uređaj za kontrolu brzine ugrađeni, ostaje još da se ugrade one svjetleće trake, treptači i slično. Vrlo brzo očekujemo da i oni budu, međutim ovo je onaj presretač koji, odnosno onih par komada koji već rade na području čitave Republike Srpske. Do kraja ovog mjeseca će presretač raditi na području policijske uprave Doboj. Presretači, osim što evidentiraju prekršaje vozila ispred sebe, tako i vozila koja dolaze iz suprotnog smjera. Policijski službenici ne zaustavljaju uvijek izvršioce prekršaja, jer ako su registarske tablice izdate u Bosni i Hercegovini, odnosno državljan Bosne i Hercegovine, kao i u svim drugim slučajima, šalje se obavijest gdje se utvrđuje ko je upravljao vozilom, gdje se nakon utvrđenih tih podataka izdaje prekršajni nalog, a u onim slučajima gdje kao učesnik stranac, odnosno vozilo sa stranim registarskim oznakama, tada policijski službenici zaustavljaju vozilo i vozači izdaju prekršajni nalog. U slučaju da nisu mogućnosti da ga u tom momentu zaustave, mi u narednom periodu kroz korištenje naših STARS aplikacija, ako se vozilo opet pojavi na našem području ili na području bilo koje policijske uprave, na osnovu naših STARS aplikacija, evidentiramo to lice i tad mu izdajemo prekršajni nalog. Novih 10 službenih vozila MUP-a Srpske, takozvani presretači koji će se uskoro naći u kontroli saobraćaja, su različitih boja, a riječ je o novim modelima Škoda, Golf, Opel, Ford i Peugeot.
Slogin stadion Luke zasijao je u novom ruhu. Na pomoćni teren postavljena je vještačka trava, a grade se i tribine. Dok su na tribinama glavnog stadiona postavljene nove stolice, stadion Dobojske Sloge, koja se vratila u prvu ligu Republike Srpske, dobija novo ruho, zahvaljujući pomoći grada Doboja i Fudbalskog saveza BiH. Sa povratkom u prvu ligu, srpske fudbaleri Dobojske Sloge će moći i da treniraju i igraju u boljim uslovima. Posljednjih mjeseci mnogo se ulaže u infrastrukturu na stadionu Luke, koji je zasijao u novom ruhu. Na glavnom terenu gdje se igraju prvenstvene utakmice postavljene su nove stolice na tribinama, a pomoćni teren dobija vještačku travu. Uređene su i prostorije slačionice kao i presala. Tu radovima nije kraj. Postavljena je ova zelena podloga. U narednoj sedmici očekuje se završetak radova na tom terenu. Postavljanje će biti ubrzo i rasvete i osvjetljenja, gdje će sigurno biti i dodatni sliku i bolji utisak ostaviti u večernjim satima kad ste upali reflektori. Radi se i tribina pored tog objekta, jer mi smo odmah u saradnji sa gradonačelnikom i gradom koji finansira te dio radova pokušali u pripremi tog terena da i te prateće sadržaje uz taj teren izborimo se da sagradimo. Gradonačelnik je naravno odobrio, znači ta tribina, osvjetljenje, sve se radi čisto sredstvima grada Doboja da bi taj kompleks imao sve potrebne sadržaje, pa možda i za održavanje nekih utakmica, ako ništa mlađih selekcija, a svakako da bi imao sve uslove za ono što zahtjeva jedan fudbalski teren, slačionica, klubski prostorija i sve ono što je potrebno na jednom terenu. Naš je zadatak uprave kluba da to na neki način sada i rezultatom i opravdamo, jel tako, jer samo će taj rezultat opravdati sva ulaganja u infrastrukturu i sigurno da će pobuditi možda i želju i grada i gradonačelnika da još neke stvari se ovdje urade koje su neophodne da bi mi možda za koju godinu sa infrastrukturom učinili ono što je potrebno da bi mogli konkurisati za viši rang. Mi smo ušli u neki plan i program, ova uprava kluba, da za neki period 3-4 godine budemo možda i konkurenti za viši rang takmičenja, to je da se uključimo u borbu za Premier ligu. Velika zahvalnost što Luke dobijaju obrise sportskog kompleksa ide gradskoj upravi koja najvećim dijelom finansira radove na ovom stadionu. Vještačka podloga je zajednički projekat grada Doboja i Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Grad Doboj u prvoj fazi je izdvojio 200.000 konvertibilnih maraka, u drugoj fazi isto toliko za tribine, uređenje, ima treća faza gdje je neka procijenjena vrijednost između 150 i 200.000 konvertibilnih maraka, tako da sve ukupno nekih 600.000 konvertibilnih maraka će izaći, plus, da kažem, donacija vještačke trave što smo dobili od Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Vidno je da je to sada jedan modern, da kažem, pomoćni stadion, uređen i glavni teren ovdje gdje se igraju prvenstvene utakmice, uređene prostorije, slačionice, pres sala i sve ono što je naravno potrebno da jedan kvalitetan klub, to jeste koji igra u prvu ligu Republike Srpske, treba da ima. Sada Sloga Dobojska je, mogu slobodno reći, među organizovanim klubovima što se tiče prve lige Republike Srpske i naravno kada dođe vrijeme svi priželjkuju tu Premier ligu. Ja opet mislim da grad Doboj će nastaviti i dalje sa podrškom, ali ono najbitnije je da mi stvaramo domaće igrače, da dobojska djeca upravo dolaze na teren, sada imaju bolje uslove i za treniranje. Ja sam siguran da će se izroditi fudbaleri koji će moći da nose dres i Sloge, da igraju prvu ligu, ali svakako i da pretenduju da Sloga uđe u Premier ligu, što je svakako želja svih nas Dobojlija, da jednostavno dođemo i do tog vrha, da po prvi put, evo da kažem, okušamo se i u Premier ligi, što nikad do sad nismo, ali to je nešto što će doći pored ove infrastrukture, radom, trudom i naravno dobrom organizacijom uprave. Igrači i šef stručnog štaba Dobojske Sloge je zadovoljni. Potvrdili su da su im uslovi za treniranje sada mnogo bolji. Ja mogu da kažem da je neverovatne su stvari urađene. Proteklih, ne znam, 30 godina nije urađeno koliko je urađeno za ovih par mjeseci. Znači, stvarno, na stranu igra prvu ligu, ulazak našu prvu ligu, ja sam izuzetno srećan i zadovoljan što sam dio te priče, ali puno sam zadovoljan i sretniji ovo što vidim, jer definitivno
ovakvi uslovi sada sa novom podlogom, reflektorima, evo vidite i oko stadiona, sama ova prostorija, sve je u tom duhu, nove stolice, milion nekih stvari koje se i ne vide, koje ne možete, sve ne možete ni snimiti. Naravno da nam to daje nadu da će fudbal biti još popularniji u Doboju. Mi svakako imamo veliko interesovanje kada su u pitanju škole fudbala i omladinske kategorije. Ja želim da istaknem da treba iskoristiti priliku i sa ovim uslovima obezbijediti uz kvalitetan rad, uz maksimalno angažovanje, uz pozicioniranje struke, da jednostavno izvedemo na pravi put te mlade igrače, da ljudi, da djeca treniraju, da iz našeg pogona izlaze kvalitetni igrači, u krajnjem slučaju da igraju u nekim velikim klubovima. Sad apsolutno imamo razloga da vjerujemo da se to može uraditi i u krajnjem slučaju ne vidim razloga zašto to ne bi napravilo. Veliki značaj ne samo nas, već i za sve ostale generacije, za čitav klub naravno, koji će tu trenirati i omladinski pogon i koji što će u budućnosti trebati naravno trebat će nam i vremena malo da se naviknemo, promjena podloge uvijek malo nezgodna, ali sve to prelijepo i sve to naravno vrlo, vrlo, vrlo dobro i mnogo će nam značiti. Prema najavama gradonačelnika Doboja u planu je izgradnja atletske staze u sklopu stadiona. Cilj je da se članovima atletskog kluba iz ovog grada također obezbijede optimalni uslovi za treniranje. Bili su to današnje priče iz grada Doboja. Hvala vam za ukazano povjerenje, a ostanite dalje uz naš program. Doviđenja.